Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Zbog osnovane sumnje da su izvršili tešku krađu, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi i Šapcu su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za NV 37, RL 36 iz Beograda i MD 33 sa područja Stare Pazove. U njihovom automobilu je pronađena kradena roba i alat za obijanje. Policija je kod MD pronašla i falsifikovanu ličnu kartu. Utvrđeno je da se radi o osobi za kojom je ranije izdata poternica zbog sumnje da je u januaru na području Stare Pazove izvršio pokušaj teškog ubistva. Nakon saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici njemu je određen pritvor do 30 dana. NV i RL su dovedeni na saslušanje u Osnovno javno tužilaštvo u Rumi, nakon čega im je određen pritvor do 30 dana. Ministar privrede Željko Sertić je izjavio danas da postoji mogućnost da se u naredne 3 do 4 godine započne postepeno smanjenje poreza i doprinosa na plate i penzije. Porezi i doprinosi na plate i penzije su kod nas na nivou kao i u regionu. Mi se trudimo da budu i niži, rekao je Sertić. On je kazao da svakako mora da se paralelno osnaži ekonomski život malih i srednjih preduzeća. Sertić je također rekao da je u prvom kvartalu ove godine ukupan srpski izvoz u Rusiju opao za 30%. On je rekao da je uprkos ukupnom padu izvoza porastao izvoz poljoprivredno-prehrambenih proizvoda za 20% u prvom kvartalu ove godine. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio je danas da je stanje u sudovima u Srbiji u kojima ima skoro milion starih predmeta alarmantno i da to ukazuje na neophodnost donošenja zakona o zaštiti prava na suđenju i u razumnom roku. Selaković je u Skupštini Srbije obrazlažući taj predlog zakona rekao da odugovlačenje sudskih postupaka direktno šteti ostvarivanju prava pred sudom i remeti poverenje u sudove, kao i da je sporo sudstvo danas jedan od najvećih problema evropskih država. U toku je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih privatnih lica u ukupnom iznosu od 2 miliona i 100.000 dinara iz sredstava obezbeđenih odlukom o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za ovu godinu. Bespovratna sredstva se odobravaju privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara u delatnostima proizvodnja, proizvodno i uslužno zanatstvo, lične usluge, građevinarstvo, hoteli, restorani i ostale usluge. Konkurs je otvoren od dana objavljivanja na sajtu opštine Stara Pazova do utroška sredstava, odnosno do najkasnije 31. oktobra ove godine. Manifestaciju Dani Kube u opštini Stara Pazova sinoć je svečano otvorila njena ekscelencija Majra Ruiz Garcia u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Prisutnima se obratio Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine, kao i Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu opštine Stara Pazova. Usledila je projekcija filma Dobrodošli u Pazovu, filma o pozorištu, nastup violinistkinje Tatjane Olujić sa pratnjom Kuda Branko Radičević i Skuda Janko Čmelik i Hrvatsko kulturno-prosvetnog društva Tomislav i hora pod dirigentskom palicom Andreje Maho. Posetioc je zabavio i kubanski bend uz čije ritmove se i zaplesalo. Ovu manifestaciju zajednički su organizovali opština Stara Pazova u saradnji sa ambasadom Republike Kube u Beogradu. 19. februara ove godine počeo je remont desnog koloseka na delu magistralne dvokolosečne pruge Beograd-Šid, državna granica između stanica Golubinci-Putinci-Ruma. Za vreme izvođenja radova na tom delu pruge saobraćaj se odvija jednokolosečno po levom koloseku. Zbog istovara materijala iz vagona potrebno je napred navedene radove počeo od 5. maja do 1. juna i dolazi do privremenih izmena u saobraćaju vozova za prevoz putnika. Lokalni putnički voz broj 2204 na relaciji Beograd-Šid iz Beograda polazi u 8:40 i u stanici Šid je oko 11:10. Ne saobraća na celom prevoznom putu. A lokalni voz broj 2207 na relaciji Šid-Beograd koji iz Šida polazi u 12:05 i u stanici Beograd dolazi oko 13:46 ne saobraća na celom prevoznom putu.
Sinoć je u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova otvorena izložba pod nazivom Lice i naličije, refleksije pokretnih grafika Vanje Ignjac i Emilije Valenčik. Studentkinja Grafika Akademije likovnih umetnosti u Novom Sadu u klasi profesora Radovana Jandrića. Njihov rad uključuje upotrebu više medija, grafike, slikarstva, fotografije i body art. Ovaj projekat izlazi iz okvira tradicionalnog shvatanja grafike i ulazi u prošireno područje ove likovne tehnike. Ljubitelji umetnosti moći će da pogledaju izložene radove do 30. maja. Maj kao i uvek je u znaku takmičenja amatera Stara Pazova će već tradicionalno biti domaćin zonske smotre dečijeg folklora koji će biti održan 10. maja i susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Najbolje vojvođanske predstave od kojih dve pazovačke publika će moći da pogleda od 16. do 24. maja kraja meseca i predstavu profesionalnog pozorišta iz Aleksinca. U filmskom repertuaru Centra za kulturu Stara Pazova su dva 3D filma kraja meseca u okviru Dana Kube po salama u celoj staropazovačkoj opštine večeras i naredne dve večeri biće prikazana tri kubanska filma. Nastavlja se i Dečija subota u podne, Folklor i ansambl Klasije priprema godišnji koncert, a KUD Branko Radičević iz Novih Banovaca koncert povodom hramovne i seoske slave Svetog Vasilija Ostroškog. U galeriji Centra za kulturu otvorena je izložba refleksija pokretnih grafika. U galeriji Leonardo u Novim Banovcima 12. put se otvara manifestacija Noći muzeja. U svim objektima predškolske ustanove Poletarac u toku je humanitarno-ekološka akcija Čepom do osmeha u okviru koje se sakupljaju plastični čepovi zarad prikupljanja sredstava za nova invalidska kolica Verice Marković iz Vojke. Rekla je za radio televiziju Stara Pazova vršilac dužnosti direktora Radmila Bogdanović. U holovima u objektima postavljene su kutije u koje roditelji i deca mogu stavljati čepove, kazala je Bogdanović. U Sremskim Karlovcima proteklog vikenda je odigran međunarodni turnir u karateu na kome su učestvovali i karatisti fronta iz Stare Pazove i mladosti iz Nove Pazove. Karatisti fronta su nastupali u katama i borbama i osvojili 19 medalja, od toga 10 zlatnih, 4 srebrne i 5 bronzanih, a u generalnom plasmanu staropazovčani su osvojili prvo mesto. Karatisti mladosti iz Nove Pazove su osvojili 3 medalje, i to jednu zlatnu, jednu srebrnu i jednu bronzanu. Karatisti fronta Velibor Pucar i Đorđe Tešanović pozvani su reprezentaciju Vojvodine za regionalno takmičenje koje će se narednog meseca održati u glavnom gradu Francuske u Parizu. Sutra sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 31 stepen. Uveče i tokom noći na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i osetnim padom temperature. Biće uslova i za lokalne grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.